Učenici naše škole su i ovaj zimski raspust imali priliku uživati na klizalištu, koje je za njih, ali i za svu djecu stanara, ponovo otvoreno. U organizaciji javne ustanove Sportsko-turističke organizacije klizalište je postavljeno i otvoreno 8. januara 2024. godine sa radnim vremenom od 16 do 22 časa i besplatnim ulazom za sve. U četvrtak 18. januara 2024. godine u popodnevnim časovima Sportsko-turistička organizacija je upriličila druženje za cijelu porodicu uz muziku za sve, topao čaj za djecu i kuvano vino za roditelje. U ugodnoj atmosferi djeca su uživala u klizanju dok su roditelji proveli vrijeme u zajedničkom razgovoru. Pred sam početak drugog polugodišta, tačnije 20. januara, klizalište je zatvoreno i to je označilo kraj raspusta i povratak školskim obavezama svim našim učenicima. Ja sam Anđela, večeras sam došla na klizanje. Bilo mi je baš lijepo i nadam se da će biti sljedeće godine. Ja se zovem Nikola Kovačević, učenik sam 3. razreda osnovne škole Desnaka Maksimović u Stanarima. Danas sam došao na klizalište da se kližem sa svojim drugarima i sa svojom sestrom. U okviru svojih redovnih aktivnosti predviđenih planom i programom rada za 2024. godinu, javna ustanova Sportsko-turistička organizacija opštine Stanari i ove godine postavila je klizalište na otvorenom na poligonu kod osnovne škole Desanka Maksimović u Stanarima za naše najmlađe stanovnike. Klizalište će biti na poligonu u periodu od 8. do 20. januara. Radit će u terminu od 16 do 22 časa i bit će potpuno besplatno za naše stanovnike. U ime naših učenika zahvaljujemo se Sportsko-turističkoj organizaciji koja je omogućila besplatno klizanje za sve i nadamo se da ćemo sljedeći raspust imati priliku besplatno uživati u ovom zimskom sportu.